hotelu Continental prošle nedelje je održana tradicionalna manifestacija Smart e-Government. Pored domaćih kompanija bilo je vidljivo i prisustvo stranaca koji sada postaju vrlo zainteresovani za srpsko tržište. Jedno od zapaženih predavanja na ovoj manifestaciji imala je i mađarska konsultantska kompanija AAM. Well, actually we do most of the services in the area. AAM je jedna od najvećih konsultantskih kuća u Mađarskoj sa najvećim rastom i brzim osvajanjem tržišta u regionu. Ostvarili smo naš cilj da postanemo kuća regionalnih eksperata. U tom cilju u pojedinim sektorima činimo pažljivo isplanirane korake u razvoju usluga pružanja konsultinga po meri kupaca. Informaciono društvo i e-uprava su oblasti od posebnog interesa za nas. AAM ima stečen kapital od 15 godina iskustva u ovoj oblasti, od čega smo 500 čovek godina investirali u reformu javne uprave. AAM je sistematizovao svoje iskustvo i prilagodio zahtevima i dinamičnim promenama regiona Južne i Jugoistočne Evrope. Isto tako smo sklopili partnerstva sa drugim kompanijama, univerzitetima i ekspertima iz regiona u cilju jačanja našeg položaja ovde. Također smo spremni da integrišemo najbolju evropsku praksu i svetska iskustva u svakom našem koraku od vođenja projekata i financija, pa sve do najuže specijalizacije neophodne za uspješnu realizaciju zahteva. Savetujemo stručnike, treniramo timove u cilju ojačanja kapaciteta koristeći savremene metodologije. Vršimo procene i revizije trenutnog stanja, preporučujemo smernice, promene, studije i rešenja. Naše iskustvo je šire od regionalnog jer angažovanjem lidera, promena i eksperata iz cele Evrope, pa i sveta, sva ta neophodna savremena iskustva možemo preneti u Srbiju. Naše prisustvo u Srbiji datira od 2007. godine. U ovom periodu smo dosta naučili i sada razumemo specifičnosti ovog tržišta. Posebnu pažnju smo posvetili stanju u e-upravi. Naši planovi u Srbiji su dugoročni, želimo da radimo i stvaramo ovde u uzajamnom interesu na društveno odgovoran način.